Opština Aranđelovac raspisala je javni poziv za prijavu penzionera za besplatni jednodnevni izlet u manastir Tumane, Srebrno jezero i Golubačku tvrđavu, koji je planiran za subotu 13. april. Svi zainteresovani penzioneri mogu doći na pisarnicu opštine sa posljednjim čekom primanja i ličnom kartom i prijave se za besplatni izlet do 10. aprila. U opštini očekuju veliko interesovanje za bar 4 autobusa u ovoj trećoj godini sprovođenja projekta Mere podrške starijim licima. Planirano je još 2 izleta u maju i septembru. Od prošle godine tu je i pomoć u lečenju. O ovom značajnom projektu lokalne samouprave razgovarali smo sa Milanom Jaćimovićem, vođom projekta. Pošto opština Aranđelovac i lokalna samouprava već dugi niz godina izlazi u susret inače svim stanovnicima naše opštine na teritoriji opštine Aranđelovac, mi smo od prošle godine aktivirali još jedan deo projekta Treće doba, a to je pomoć starijim licima iz samo jednog razloga, da bi oni nekako lakše i brže, ti naši, da kažemo, malo stariji sugrađani, penzioneri, da bi lakše i brže došli do tih jednokratnih pomoći ili pomoći pri lečenju, pri kupovini lekova i tako dalje. Znači, samo iz tog razloga reakcije su također dobre, penzioneri su zahvalni. Ja kažem, sve je to urađeno samo radi brže procedure, to je već postojalo, pomoć ugroženim ljudima i pomoć pri lečenju već postojala, postoji godinama opštine Aranđelovac, a ovo je isključivo namenjeno penzionerima radi bržeg i lakšeg lečenja, naravno. I kome oni treba da se obrate, ili neki sugrađanin koji zna nekog penzionera kome može da pomogne u toj proceduri? Sve potrebne informacije mogu čuti na pisarnici opštine Aranđelovac, a također tu mogu i predati svoje zahteve za nadoknadu troškova lečenja i lekova i tako dalje. Dakle, jedna važna mera. Eto, vi ste vođa ovog projekta, da li imate u planu možda još neke novine i tim možda neki sa kojim sarađujete, ili možda još neku grupu socijalnu koju želite da na ovaj način ili sličan pomognete, aktivirate? Pa naravno da imamo. Mi svake godine razmišljamo o nekim novim projektima. Za ove prethodne 2 godine smo smislili, kao što smo već čuli, za ovaj ekskurzije i pomoć pri lečenju. U daljem nekom našem radu mi smo voljni da možda pređemo sada na malo mlađe naše sugrađane, pa u nekom daljem periodu mi smo raspoloženi da aktiviramo neke projekte što se tiče naših možda najmlađih sugrađana ili nekih sugrađana tinejdžera, što se kaže. Pa u nekom trenutku sa njima otići na neku ekskurziju ili organizovati neku aktivnost u nekom drugom gradu, možda razmena nekih đaka sa nekim drugim gradom i tako dalje. To je, evo, sad sve ostaje na najavi, a ja se nadam da ćemo to vrlo brzo realizovati. Mi vam to i želimo. Hvala na informaciji. Hvala vama.